Na svečanosti povodom 11. rođendana Puls programa kompanije ArcelorMittal Prijedor brojni saradnici i prijatelji. Predrag Šorga, koordinator za komunikacije i društvenu odgovornost ArcelorMittala Prijedor, rekao je da će raditi i dalje na istim temeljima i osnovama, a sve da bi dali svoj doprinos zajednici u kojoj rade, posluju i žive. Samo ove godine mi smo realizovali, odnosno do kraja godine biće realizovano 34 projekta sa 241.500 konvertibilnih maraka i oko novih 90.000 korisnika koji su obuhvaćeni ovim našim projektima. Naravno, uvijek smo ostali vjerni našim izvornim ciljevima, a to je prije svega ulaganje u obrazovanje, u razvoj mladih ljudi, kadrova i novih tehnika i znanja, što smo i pokazali kroz projekte koje smo realizovali u ovoj godini. Ti projekti su dali podršku i pomagali poboljšanja u najvažnijim segmentima društva, kao što su zdravstvo, školstvo, razvoj lokalnih zajednica, kultura, umjetnost, mladi i sport. Osnovnim školama Petar Kočić iz Prijedora i Vuk Karadžić iz Omarske, agenciji Preda PD i kompaniji sportske opreme Sport Vision uručena su priznanja za izuzetnu saradnju i doprinos pri realizaciji mnogobrojnih projekata. Cijene tu našu saradnju, cijene naše ideje i pomažu nam u tom. U ovom sad teškom vremenu kada malo ko se onoliko mora pruža ruku školi, djeci, nama nastavnicima, ArcelorMittal je bio uvijek tu da nam za svaku našu ideju pruži ruku, da nas podrži, pohvali, što nas je motivisalo jako dalje. Školu Petar Kočić i mene koja sam na čelu te škole. Bila je ovo prilika za druženje i podsjećanje na sve one projekte koji su doprinijeli razvoju lokalne zajednice.